U Svrljiškoj opštini tokom vikenda došlo je do požara na čak 5 lokacija, a iznad sela Popšice već 3 dana gori oko 22 hektara šume, u čijem su lokalizovanju učestvovali i avioni poljoprivredne avijacije. Požar u Popšici prijavljen je vatrogasnoj jedinici u Svrljigu u petak oko 13 sati, kada je gorelo oko 5 hektara šume, a do nedelje proširio se na oko 22 hektara. Požar je sada pod kontrolom, a u gašenju učestvuje oko 20 vatrogasaca iz Svrljiga i Niša. U gašenju ove vatrene stihije u 2 navrata učestvovalo je i po 3 aviona poljoprivredne avijacije, ali se od gašenja vatre iz vazduha odustalo zbog visokih i gustih krošnji drveća i malog kapaciteta nosivosti vode ovih aviona. Pored vatrogasaca iz Svrljiga i Niša u pomoć su pritekli i radnici javnog preduzeća Srbija šume kao i nekoliko pripadnika dobrovoljnog vatrogasnog društva kojima je u gašenju pomagao i predsjednik opštine Svrljig Milija Miletić. U subotu u selu Galibabinac požar je pretio da zahvati i kuće, ali uz pomoć vatrogasaca i meštana ugašen istog dana oko 19 sati. U tom požaru izgorelo je oko 10 hektara šume, trave i niskog rastinja i oko 10 ari borove šume. U subotu je požar zahvatio i mesto zvano Kulište u selu Varoš, gde su na površini od oko 10 hektara kroz gabrovu i hrastovu šumu goreli trava i nisko rastinje, a oštećena su i 2 drvena elektrostuba. U selu Manojlica u Mahali Pećinci vatrogasci su uspeli da spase vatre 2 ekonomska i 1 stambeni objekat, a u požaru je izgorelo oko 3 hektara suve trave i niskog rastinja kroz Bagremovu šumu. I u ovom požaru koji ugrožavao seoske kuće, oštećeno je 5 drvenih elektrostubova. Juče je požar izbio i na groblju u Beloinju, koji je također ugrožavao kuće u neposrednoj blizini, a u gašenju su, pored vatrogasaca, učestvovali i meštani ovog svrljiškog sela.